Povodom obeležavanja Dana primirja u Prvom svjetskom ratu u Velikoj sali Kulturnog centra Laza Kostić Sombor odigrana je predstava pod nazivom Slavne srpske vojvode autora doktora Miće Živojinovića, a u režiji prvaka Narodnog pozorišta u Beogradu Boška Puletića. Ova predstava hronološki prati razvoj velikog ratnog i ličnog prijateljstva trojice velikih vojskovođa, vojvode Živojina Mišića, vojvode Stepe Stepanovića i vojvode Petra Bojovića. Ponikli sa iste klase Vojne akademije, svoje drugarstvo kroz najteža životna iskušenja pretvorili su u veliko lično prijateljstvo koje je trajalo do samog kraja njihovih života. Ova predstava je negde razvoj nekog ličnog prijateljstva između slavnih srpskih vojvoda, ali pre svega ona ima kulturno-istorijski značaj. Drago mi je što vidim i mladu publiku. Mislim da je značajno da se sećamo naše istorije, da znamo ko smo, odakle potičemo i šta su sve naši preci uradili za nas. Predstava prati istorijske događaje o atentatu u Sarajevu preko bitaka na Ceru i Kolubari, golgote naroda i vojske tokom povlačenja preko Albanije, sve do proboja Solunskog fronta, oslobađanja porobljene otadžbine i stvaranja prve Jugoslavije.